pozdravljam u ime Matice Hrvatske Ogranak Opuzen i prijateljske Matice Hrvatske Ogranak u Čitluku. Večeras smo se okupili po treći put ove godine predstaviti vam knjigu Darka Utovca, Neretva i njezini ljudi. Pozdravljam stoga gospodina Darka Utovca, autora svoje treće knjige, gospodina Domagoja Vidovića iz Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje u Zagrebu, inače recenzenta svih triju Darkinih knjiga. I pozdravljam napose svog kolegu, predsjednika Matice Hrvatske Čitluk, profesora Andriju Stojića, sudomaćina ovog večerašnjeg predstavljanja i susreta. Petar Tutavac, hrvatski svjetlenik i mali rječnik slivanskog govora. Knjiga o Slivnu i ova nova, Neretva i njezini ljudi. Ovo su, dame i gospodo, uradci našeg večerašnjeg stavljenika Darka Utovca. Dobili smo novu knjigu, knjiga je rođena, autoru hvala. Pozdravimo Darka Utovca, dame i gospodo, jer će vaš pjesak biti njemu najviša nagrada. Hvala lijepa, druženje nas dvojice, Andrije i moje malenkosti, započelo je 2018. i još traje. Tada sam na ponovnom oživljavanju našeg ogranka Matice Hrvatske Opuzen upoznao profesora Andriju Stojića, ponudio je suradnju, a ja objavljučke prihvatio. Rezultat toga je peta zajednička izdavačka knjiga ili pjesmarica od ukupno 9 izdanih od kad sam preuzeo s kolegama ovaj naš ogranak. Mi se nismo trebali puno poznavati, jer smo genetski bliski. Svi mi u našem mistu, pa i Neretvi zapravo, većina nas smo porijeklom Brotanjci. To je područje koje obuhvaća sadašnja općina Čitluk. Profesor Andrija Stojić je dugogodišnji predsjednik Matice Hrvatske Čitluk. Ove godine naša Matica Hrvatska slavi 180 godina od osnutka, a Andrijin ogranak Matice Hrvatske Čitluk je zlatni ogranak. Dame i gospodo, su nakladniku ove knjige profesor Andrej Stojiću, dajem riječ. Hvala kolega. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, pozdravljam vas u ime svih članova ogranka Matice Hrvatske u Čitluku, svoje osobno ime, onako kako to već i pripada po časti, zvanju i ugledu. Raduje me činjenica da evo, nakon godinu i nešto više, korona je činila svoje, da smo opet tu zajedno, da se predstavljamo i da nam je spona nova knjiga. Ja se nadam da nije i posebno, ali posebno me raduje jedna činjenica da ja sam rodom i porijeklo, kako god hoćete, iz župe Svetog Stjepana, prvog učenika u Čerinu, odakle i sežu korijeni mnogih vas ovdje u Opuzenu i posebno me raduje u ovom trenutku. Donio sam ovdje prigodnu batinu, pa ja se nadam da ćemo i nazvati kasnije sa prigodnom etiketom i da je to baš sa padina kad se silazi od Svetog Stjepana i ovamo sa vršina, tu je rasla i odrasla i ja se nadam da ćete uživati u kapljici uz ovo večera što ćete čuti od cijenjenog autora, mog prijatelja Mire još i naravno recenzenta Domagoja Vidovića. Ogranak Matice Hrvatske u Čitluku, evo kako je Miro već naglasio, nije da je, ali istina je. Da je to točno. Da je jedan od najvećih nakladnika ogranaka Matice Hrvatske, koliko ih ima negdje 126, koji djeluju. Objavili smo 330, evo deveta knjiga, večeras mi je javio Hramića, isto u sunakladništvu ogranka Matice Hrvatske u Čitluku i Vinkovaca. Nastojimo da nismo sami. Uvijek tražimo, uvijek nastojimo, a uvijek i kažemo našim dragim gostima. Kad dolazite u Međugorje, javite se. Pa se ja znam, nekad ti možda je malo i poružno to napomenuti, mi smo ti ko pogrebno društvo, vi se samo najavite, ostalo naša briga. Tako da,
kroz taj vid i vjerskog turizma, turizma uopće, stvaramo još bliža i tješnje suradnje i do sad smo stvarili dobru suradnju sa više ogranaka. Dakle, nismo tražili ni od jednog ogranka da snese troškove, već nastojali smo da mi to osiguramo, ali evo, ja ovom prigodom to spominjem namjerno i želim se zahvaliti gospodinu načelniku općine Slivno. Općine Slivno, koji je svaki put podržao projekte ovog zajedništva, da ga tako nazovem, koji je uvijek rađao dobrim plodovima, pa kao što je ova knjiga. Ova je knjiga doista za jedan primjer u svojoj vjerodostojnosti otiska, sadržaja, pa kada ću moj prijatelj dobro napisao recenziju. Ja se nadam da ćete već sve lijepo saslušati, da ćete uzeti knjigu, ponijeti i preporučiti je drugima. Uživajte, laku vam noć i pozdravite svoje doma. Da, kada je već Andrija spomenuo gospodina Smiljana Musupića, onda je red da spomenuo i našeg gradonačelnika Ivana Matagu, koji je također isto tako koliko može grad upućen, posebno je to bilo kod ove zadnje knjige koje je gospođa Marija Ključe radila, tako da je tu baš bilo jedna, doduše volio bi da to bude nešto jače, da ne bude baš nogomet i rukomet u prvom planu, a da mi budemo nekako škubi što ostane, što se kaže, pa to pokupimo, ali tako je kako je, tu se snalazimo, posebno je teško ovo raditi, ove knjige izdavati ovako, ovim okolnostima, ne samo zbog COVID-a, nego inače što je kultura kod nas totalno napostavljena, a Hrvatski se uvijek hvale kulturom, posebno vrijeme Domovinskog rata, a vidite kako i na koji način se s kulturom odnose. To je nažalost nešto s čime živimo, a moramo se boriti jer smo ovo izabrali i to nam je zapravo raditi. Sad idemo dalje, pa ću reći nije šta je moj, ali je uistinu značajan znanstvenik, i to nagrađovani znanstvenik. U ostalom, 2015. godine je dobio državnu nagradu za promociju, zapravo promidžbu znanosti u području humanističkih znanosti. Osobito je velik njegov prilog poznavanju anemije Neretvanske krajine, koji obrađuje u dvijema knjigama iz 2014. godine. U znanstvenoj knjizi Zažapska onomastika istražuje i znanstvenom aparaturom opisuje te istupno, temeljito i sustavno prikazuje antroponimiju i toponimiju na granici Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Domagoj se dokazao kao vrstan i perspektivan mladi znanstvenik, kao uspješan popularizator i promicatelj znanosti. To je bilo do prije 5-6 godina, sad je to već jedan stabilan znanstvenik koji svojim radom pronosi da proslavu ne svoju, samo svoju, nego i naše Neretve. Svojim radom i nesebičnošću pridobio je jasno i Darka Utovca, kojim je za sve tri njegove knjige bio recenzent. Vrijeme je čuti kako je ovu knjigu Neretva jezik ljudi vidio dr. Domagoj Vidović. E, hvala vam lijepa, dobro večer svima. Evo, nakon što je Miro sve ovo nabrojio, ja sam nakon ovih tih 5-6 godina postao dvorski pisac. Dakle, ja pišem isključivo recenzije knjiga Darka Utovca, pa sad ne znam kako Ivan Arlica prošao, njega su ovako tako zvali sad, je li imao neku korist, nije imao neku korist, ne znam. Sve će ti biti dano u onaj čas. Onaj čas. To ti meni petak spremaš. Dakle, ovo što za sad vidim, to su znači lekture, korekture, čitanja različitih tekstova. Ali, evo, šalu na stranu, evo, to dosta često ističem, jer to je uistinu činjenica. Evo, Stjepan Šešelj, iako Stjepan koji vi znate, vrlo često smo govorili o tome kako nedostaje ljudi koji pišu u samoj Neretvi. Znači, ima naših ljudi i u Zagrebu, Splitu, Dubrovniku, ali u samoj Neretvi ljudi koji se bave ljudi koji se bave, recimo, neretvanskim pitanjima i koji o tome pišu, nema uistinu, evo, nema previše. I tu se našao Darko. Dakle, kao osoba koja, evo, u razmjerno kratkom roku, ne samo da je napisao ove tri knjige, nego je napisao jedno dvadesetak, pa i više, koliko si sad, 30, dvadesetak radova, od kojih su, dakle, većina se bave ovom neretvanskom tematikom, međutim, ima, naravno,
i drugih. Dakle, Darko je definitivno jedan od najplodnijih neretvanskih publicista, znači ovih zadnjih, recimo, 7-8 godina, recimo to tako. A, dakle, nije samo da, recimo, mi kao ljudi iz nekog užega, tog zavičajnog kruga, to vidimo i znamo, to već polako prepoznaju i ljudi sa malo širega područja, od Marinka Tomasovića, kojega je on ovdje dosta vodao po Slivu, pa i evo sad, znači, posljednje vrijeme, u Zažavlju, ali vid, znači, pomagamo prilično oko njegovih istraživanja, ali znači već, dakle, i ljudi koji inače se upućuju na istraživanja u Neretvu, vrlo često se jave Darki, to on najbolje zna, dakle, i etnolozi, i povjesničari, i tako dalje. E sad, on je podvojena ličnost, dakle. To je čovjek koji, koji s jedne strane stalno ispoljava vlastitu nemoć, nedovoljno dobro piše, nije sad, moglo bi bolje, ovako, onako, a s druge strane onda kritizira nekakve književnike, ovako nepoznate, poput Miroslava Krleže. Pa i pa i na, evo, sram te bilo. Tako da, ono, nekako morate, nekako u toj, recimo to tako, raspolučenosti, da se tako izrazimo, imate nekakve, možete, dakle, njega čitati ili kao nekog, recimo to tako, ljubovnika sramežljiva iz nekakve srednjovjekovne književnosti koji stalno traži neku vrstu priznanja, ili kao jednog dosta samopouzdanog osobu koja ovako voli, recimo, i Krležu opaliti. U posljednje vrijeme dosta se često barata pojmom revizionizma. Dakle, to je sad nešto, to je, ne znam, ko prije, nije se grozno, to je nešto kao sveta krava, koji se, dakle, jedan pojam oko kojega se cijelo vrijeme lome koplja. No, mislim, što je taj revizionizam? Dakle, zašto to ne bi trebalo biti negativno? A revizionizam je, recimo, bilo utvrditi da zemlja nije ravna ploča. Dakle, ovi današnji komiteti, kao što je, recimo, faktograf i tako ti, dakle, vi očekujete da čitate sad neki faktograf, da su tu sve doktori medicine, akademici, uglednici, umjetnici, da se jedna najviša elita bavi nekakvim pitanjima, ali to, naravno, nije tako. Revizionizam je zapravo osnova bilo kakve znanosti, bilo kakvog napretka u društvu, jer dakle, sve treba propitivati. Dakle, ne postoji ni jedna sveta krava, ne bi barem trebale, barem u znanosti, pa i u publicisti postojati dobre. E pa baš ova, recimo, 22 štiva koja su objavljena u ovoj knjizi i koja su inače, dakle, objavljivana u različitim časopisima, ponajprije u Hrvatskom neretvanskom zborniku, u Slovačkom kulturnom proljeću, Hrvatskom eslovu, a evo sad ćemo jedan članak biti objavljen u jednoj monografiji 4 jezikoslovca. Dakle, to je jedna vrsta otpora tome revizionizmu kojega se uporno brani, pogotovo u posljednje vrijeme. Meni je posebno drago što je knjiga posvećena Noradi Jerkoviću, jednom od najvećih neretvanskih autora, zapravo u nekom preteči neretvanske povijesti, autoru možda i najvažnije one početne knjige povijesti neretvanskih duš, Župa, i posebno mi je drago da je ovoliko ljudi. Kad smo imali skup o Radovanu Jerkoviću, kad smo bili u njegovom rodnom mjestu, dakle, kad smo bili na Kuli, bilo više izlagača kojih nije bilo previše nego publike. Tako da, evo, hvala vam svima koji ste došli, jer uistinu ovo mnogo znači. Mnogo puta se mi sami pitamo zapravo za koga radimo. Dakle, zašto govorimo i kome govorimo ako je publike manje nego što je nas ovdje za stolom. Teme ove knjige su naravno raznolike. I nekako su i vezane za Darko. Vi svi koji ga poznajete znate otprilike čime se on bavi. Jedna je tema emigracija. On je objavio već, dakle, dosta i članaka i knjiga o Petru Tutavcu Biriću, za kojega uistinu možemo reći da smo o njega učinili ime. Dakle, o Petru Tutavcu se gotovo izvan, recimo to tako, nekih užih, zavičajnih i emigrantskih krugova gotovo ništa nije znalo. Sad je on dio doktorata, on je sad, dakle, dio svakoga, dakle, nekog pregleda pravopisa, povijesti pravopisa u Hrvata. Dakle, pravopisi su uprilično važne knjige o kojima se govori. Tu je, dakle, i Darkina, možda, ne možda, nego sigurno velika zasluga, pogotovo sa ovom knjigom koju je objavio, gdje je zapravo umjesto nas pročitao čitav niz njegovih tekstova
koje je objavio emigraciji, koji nisu, sad su lakše dostupni, međutim, evo, ja osobno, znači, vrlo malo sam znao dok nismo počeli čitati prve tekste. Drugi tematski krug je, recimo to tako, pravaški. Dakle, tu imamo Starčevićanski, dakle, tu imamo tekstove, naravno, o povijesti, dakle, razvoja Hrvatske stranke prava u, dakle, obnove zapravo Hrvatske stranke prava u dolini Neretve. Budući da imamo tu goste iz Janjine, onda možemo najaviti da se Darko trenutno bavi Ivom Prodanom, dakle, gotovo, dakle, evo, obavještava da je gotovo, znači, bit će još posla. I bavi se, dakle, Hrvatima islamske vjeroispovijesti poput Asafa Durakovića. Iduća je tema kojom se on poprilično bavi je Drugi svjetski rat. Dakle, tu su obrađene osobine triju ličnosti, Vicka Bjeliša, Ante Utovca i Josipa Stipančića. Ja sam negdje na početku svoje, recimo to tako, znanstvene karijere, to je negdje bilo 2004. 2005. Jedan od prvih, zapravo, mojih poslova je bila je korektura jedne knjige Preživjeli svjedoče Stanislava Vukorepa, koja se bavila sudbinama, dakle, ljudi koji su stradali na Bleiburgu ili oko Bleiburga. I ono što je mene tada, bilo je teško čitati te knjige, jer zapravo dosta su bili živopisni opisi stradanja tih ljudi. Ali ono što je mene zapravo najviše potreslo, što su ti opisi uz nekoliko detalja uvijek isti. Dakle, ne može vam 500 ljudi iz, ne znam, 400 različitih krajeva govoriti iste stvari slučajno. Dakle, te ljude koji su mnogi izbjegli lijevo, desno, u inozemstvo, u neke druge krajeve, dakle, ti ljudi nisu dakle, mogli izmišljati da ti detalji budu, toliko slični. Naravno, evo i ja, kao i mnogi od vas, u obitelji imamo dakle, te sudbine. Ja imam uspomena moga oca na Martina Čeleka, dakle, koji je ubijen, iako je samo zato što se nije htio pridružiti partizanima iznad kuće, ili recimo uspomena moga ujca moje bake koji je pregažen tenkom, dakle to su sve osobe, to živ, dakle pregažen, to su sve dakle sudbine koje postoje. Meni je recimo sudbina Josipa Stipančića isto tako zanimljiva, on je bio recimo u Rogatici u istočnoj Bosni, evo nedavno sam predstavljao jednu knjigu koja se bavi Počom i Čajnićem, ne bi čovjek rekao da on je bilo Hrvata, i onda sam pogledao malo, postoje karte, dakle, s etničkim sastavom toga područja između dva svjetska rata. I dakle, recimo, u Rogatici je bilo nekoliko hrvatskih sela. U Vlasenici je bilo nekoliko hrvatskih sela. Oko Foče je bilo 5 sela sa jednom crkvom koja je podijeklom iz 12. stoljeća. Sa jednim zapisom, zove se Kunovski zapis, dakle, postoji nešto što se zove Čajničko evanđelje. Dakle, to je Čajnić ono mjesto jedno u istočnoj Bosni, koje sam jedino čuo iz Top liste nadrealista, onaj Miru Čajniću koji je trebao završiti, time je trebao biti okončan atomski rat. Evo. I tu smo se nekako, taj nadrealizam polako čini nam se, da se polako vraća. On je pronađen u Čajničkoj evanđelje, dakle, sa slovima ćirilice i glagoljice. I sad, dakle, već tu, čim je tu glagoljica, čim je glagoljica ćirilički spomenika srpskog jezika ima, međutim, glagoljica je vrlo rijetko. Ali ako i tu nismo posve sigurni, postoji nešto što se zove Kunovski zapis, a na njemu imate tekst napisan hrvatskim jezikom i latinskim jezikom. Dakle, čim je tu latinski, odmah znate da ne može biti vezano za pravoslavlje, znači da je vezano za Hrvate. Eto, u jednom od tih mjesta je bio Josip Stipančić i stradao ondje. Nadalje, Darko se bavio i različitim osobama. Bavio se, da ovaj kraj imao sreću da su povjesničari, ugledni i strani i domaći, da su barem kratko boravili ovdje, poput Petra Kajera, koji je obradio popriličan broj spomenika u Slivnu, a evo znamo da Artur Evans bio u Narodni, pa i to jako mnogo znači. On se ovdje bavi i polemikom Nikole Zvonimira Bjelovučića i Popa Vlačića. Dakle, jednoga, tada je Nikola Zvonimir Bjelovučić bio, recimo to tako, na pravaškim pozicijama, sanjao je o Hrvatskoj je otprilike od Trsta do Bara, a Pop Vlačić je sanjao, recimo, da je pravoslavlje nastalo u 8. stoljeću, dakle 300 godina prije raskola. Sve ove crkve, znači, u Neretvi više manje proglašavao srpskima. Govorio je kako Franjevci uništavaju ćiriličke spomenike, iako su Franjevci pisali tada matične knjige hrvatskom ćirilicom, pa bilo čudno malo, zašto bi oni pisali
zašto bi oni uništavali nešto što je pisano pismom kojim oni pišu. I dakle, tu je Darko dosta u tih nekoliko crtica jako dobro oslikao taj lik Nikole Vlašića, a pokušaj takvog revizionizma imali smo na ovom metkovskom skupu sa jednim gospodinom Pekićem koji je, evo Denisu moram javno zahvaliti Darko što smo riješili, evo i taj problem. Darko izvukao je nekoliko pikanterija, recimo poput kritike koju je Frastanko Petrov uputio Mili Budaku i na koju mu je Mile Budak evo i odgovorio. Dakle, to je isto još jedna ovako zanimljiva stvar. I kao neka vrsta deseta na kraju, dakle, obradio je tri zanimljiva vrlo autora. Evo, ja ću krenuti od Vlade Bilobrka, metovskog župnika, kojega se lažno optuživalo i za pokrštavanje i za ubijanja i nema vrste zla kojom nije bio karakterizirana, zato su ga recimo optuživali ljudi koji nisu znali recimo da Metković ne pripada Mostarsko-duvanjskoj biskupiji. Da, žive u Metkoviću, ne znaju da Metković nije pod Mostarom. Onda su ga bili što optuživali su ga da naplaćuje večere kad dolaze migranti u Argentini. Tako. Dakle, bile su raznorazne optužbe na račun Vlade Bilobrka koje su se sve pokazali naravno. Tu je on pokazao ovaj svoj policijski, nerv. Dakle, tu je to razmontirao onako od početka do kraja. Kod Krste iz Palatina se stvarno, evo ja ga moram, ja sam ga više puta oko toga hvalio, hvalit ću ga i večeras. Plaći ću. Oko Krste iz Palatina, jer je... krenuo teze, dakle, da je Krstos Palatin bio suradnik Udbe. Dakle, previše je bilo ta nekakvih indicija mogao se pojaviti, imaju putovnice ovako onako, i dakle, krenuo te teze. Ja sam u njemu, pitao je mene, može li objaviti nešto tako u Neretvanskom zborniku. Ja govorim, evo, nema problema, ti pogledaj, pretraži, pa što bude, objavit ćemo. Darko je, dakle, sam sebe pobio. Dakle, Krstos Palatin nije bio suradnik Udbe, ali su se našli tu neki suradnici koji su poslije bili visoko unutar Hrvatske države. Dakle, ovo nek vam kaže koji su to ljudi. Neka se čita. I treća osoba... A treća osoba kojom se bavi, to vama sigurno zanimljivo, to je Goran Babić. Dakle, o Goranu Babiću više manje... Ove obiteljske stvari svi vi više manje znate. Njegov književni opus netko malo bolje, netko malo lošije poznaje. Meni je osobno bio zanimljiv jedan intervju koji je on dao Jutarnjem, ima možda godinu dvije. Gdje on tako dosta je pljuvao po Hrvatskoj državi i tako i po nacionalizmima i tako to. Međutim, kada se pitalo recimo što on misli o Miloševiću, on je rekao ovo: nije pristojno da govorim protiv čovjeka koji me udomio. Dakle, ako pogledate recimo slične ljude kod nas, evo, ne znam, bubimo recimo Miljenko Jerović, čovjek dođe iz Sarajeva, bez problema tu je po našoj državi kako god hoće, a znači čovjek koji je otišao odavde, otišao u Beograd, dakle, jako pazi da ne bi, što će reći. To je recimo mene iz tog cijelog njegovog opusa poprilično zanimalo. I evo da zaključimo da prikrajećemo recimo prikaz ovoga, da ne prepričavamo apsolutno sve što u toj knjizi piše. Ja bih ovako rekao, da je Darko je autor sa stavom. Dakle, čovjek koji točno zna, mislim, točno možete odrediti otprilike i njegovu, recimo to tako, političku, svjetonazorsku, koju god hoćete, njegovu stranu koju odabere. I tu je pošteno. Dakle, pošteno je da vi znate s kime imate posla. Dakle, ako se... To će onima kojima se to sviđa, on će uzapljeskat, onima koji se to ne sviđa, on će malo će se gršiti. Ali nas je poprilično iznenadila jedna činjenica. Dakle, ja sam već bio gotovo pripremio govor o tome kako postoje dvije Hrvatske koje se nikad ne čitaju. Međutim, kad smo na Hinu uspjeli progurati, dakle, vijest o tome da je izašla njegova knjiga, ona je bila najčitanija u vijestima iz kulture Glasa Istre. Tako da, mislim,
mislim da je to jedno malo iznađenje za sve. Na koncu ja, evo, čestitam autoru, čestitam i za izdavačima Miri i Andriji, koji, eto, održavaju tu jednu lijepu vezu, dakle, između, recimo, tako staroga i novoga kraja, i hvala Bogu da imamo izdavača, jer dosta smo se, dakle, ne samo, nismo se mi mučili samo, još je nekako se i do autora moglo doći, ali do izdavača stvarno nije jednostavno, i evo, drago mi je da ste se, još jednom napominjem, nam je iznimno drago da vas je ovoliko, i svako vam dobro. Hvala lijepa, profesor Vidoviću. Ja sam Darku poznao ono malo jače 2018. godine, kad mi se predstavio i kad je rekao da je član Mase Hrvatske Ogranak Metković. Metković je okuzan, meni to apsolutno svejedno, jer mi je pokojni čača iz Zažablja, mater iz Vida, a ja sam se rodio ovdje i rođen sam Kozujac. Tako da je to meni inače bilo uvijek svejedno. A i večerašnja večer je dokaz da smo od ovakvih stvari, što bi rekli oni šahisti, gen suma sumus, svi smo jedno, kad se radi o ovakvim stvarima. Darko potiče iz jedne vrlo skromne obitelji i meni je naprosto nevjerojatno, jesmo ta njegova upornost i želja i način na koji Darko radi i djeluje, unatoč svim onim svojim kao roditelji i kao otac, jeli, i kao glava obitelji šire, jeli, kako može doći do svih ovakvih podataka, a nije lako doći u ovo vrijeme, nije lako istraživati neke podatke za koje treba tražiti i danima i mjesecima. Međutim, Darko je toliko uporan i meni je izuzetno drago da je Darko ovome uspio, posebno u ovoj trećoj knjizi, mada su meni sve tri ove njegove knjige izuzetno drage, ali čini mi se da s ovom trećom knjigom Darko ulazi jedan puno ozbiljniji proces i da će se on poslije ove treće knjige dati puno više i da će dobiti sa svim suradnicima imati i dalje posla i da će to ići dalje. Darki, ja želim stvarno sve najbolje u daljem radu i da ustrajem svemu ovome, jer je svima nama dobit imati ovakvog čovjeka ili ovakve ljude kao što je Darko. Danas sam na Facebooku slučajno vidio jedan post gdje spominju profesora Jurića, koji je čovjek koji je zapravo napisao 23 knjige, čini mi se tu, a gotovo da je odbačen od nekih struktura, i to me je ono totalno žalostilo i žalosti kao čovjeka, kao kulturnjaka i kao osobu koji je dao tu sebe za ne samo za Metković svoj, nego i za Neretvu, jer on Neretvu smatrao svojim domom, i to je recimo ono što trebamo na neki način, takve ljude kao što je Petar Tutas, što ga spominja doma Goeli, biće građan doktorat na njegov rad, dakle da takve ljude guramo i da im dajmo podršku. Evo, još jednom u ime našeg Ogranka, Matice Hrvatske Opuzeni Čitluk, ja ti tako srdečno čestitam i izvoli već par riječi. Hvala lijepo. Iz ovakvih govornika baš i nije lako govoriti, ali evo ja ću pokušati. Hrvatice i Hrvati, dragi moji Neretvani, prijatelji Matice Hrvatske. Drago mi vas je vidjeti u tako velikom broju, unatoč ovako lošem vremenu, i hvala vam na tome. Mi svoju povijest moramo pisati sami. Ako nećemo pisati mi, onda će pisati oni koji hrvatski narod i hrvatsku državu ne vole. Osobito mi je zadovoljstvo što mogu naglasiti da je ova knjiga nastala u suradnji Ogranaka Matice Hrvatske iz Opuzena i iz Čirka. Mi time pokazujemo da granica razdvajanja Turskog carstva i Mletačke republike od prije 300 godina nije granica hrvatskog životnog prostora, nego su mi jedan jedinstven narod koji se ne da dijeliti. A jednoga dana i te prepreke koje u nas stoje, nadam se da će nestati. Također mi je osobito drago ovdje pozdraviti naše prijatelje iz Metkovića u velikom broju. Vi ćete naravno idevljan vijest za Neretvu, mi ćemo navijati za Neretvanca i neka pobjedi onaj ko bude taj čas bolje. Ali ono što nas sve skupa veže, to je ljubav prema hrvatskoj kulturi, ljubav prema hrvatskoj povijesti i na kraju krajeva hrvatska državotvorna svijest. Poslije Domagoja, o samoj knjizi ja vam neću previše ne govoriti. Tu ima tema iz srednjovjekovlja, stečaka, neretvanske etnologije, drugog svjetskog rata, filatelije,
hrvatsko-srpskih prijepora, pa sve do obnove više stranačija. A prostorno, radovi su vezani za Slivno, za Opuzen, za Metković, za Hercegovinu i za Pelješac. Tako da će svak od vas, nadam se, naći nešto što njega bude zanimalo. Pa pročitajte, pa možda vam se što i svidi. Ja moram ovdje na kraju pozdraviti neke ljude koji su meni puno životu značili i kojima ja moram zahvaliti. Prije svega tu je Domagoj Vidović. On me je natjerao da napišem prvi rad, što je još gore natjerao me da nastavim pisati. Pa ako vam se ovo ne svidi, evo vam krivice. Tu su i Miro Vidović i Andrija Stojić, predsjednici ogranaka Matice Hrvatske iz Opuzena iz Čitluka, koji mene prate od moje prve knjige i koji su uvijek tu za mene. Oni su ovu knjigu, za ovu knjigu prikupili novce, uredili je, tiskali je, prelomili je i njihova zasluga je ništa manja nego moja što ona tu sada pred nama stoji. Pisanje povijesti i proučavanje uzima jako puno vremena. Ja sam to vrijeme posudio od svoje obitelji i hvala im što me trpe dok ja to sve radim. I na kraju zaključit ću samo sa jednom rečenicom. Ponovit ću, mi svoju povijest moramo pisati sami, jer ako je nećemo pisati mi, pisati će oni koji hrvatsku državu i hrvatski narod ne vole. Krajnje je vrijeme da razgrnemo jugoslavenske, srpske i komunističke laži i napišemo našu povijest onakvu kakva jest, onakvu kakva je bila, a ne kakvu oni htjeli da bude. A to ne može niko drugi nego mi sami. Hvala vam na dolasku i Bog vas blagoslovi. Andrija je napisao meni na pozivnici misleći da će biti klapa arija koju sam pozvao, međutim arija odmira arija, ali vi ste ovdje oni koji ste zapravo nadopunili ovu večer, veselu i vrijednu večer. Ako ima nekakvih pitanja koji bi možda postali Darki, ja vrlo rado će Darko odgovoriti ili netko od nas to bude Vidović ili tako. Ako ne, hvala lijepa i vidimo se na četvrtoj knjizi. Da, četvrtoj knjizi. Bravo, da.